iz večerašnje emisije izdvajamo. Fudbaleri Spartaka poraženi na domaćem terenu od ekipe Partizana rezultatom 4-1. Igračica ženskog fudbalskog kluba Spartak Milena Nikolić najbolji strelac Liga šampiona za dame. Jelena Čanković, nekadašnja igračica ženskog fudbalskog kluba Spartak, posjetila svoje bivše saigračice. Marko i Teodora pobednici su 13. internacionalnog turnira za dečake i devojčice do 14 godina. Gost emisije Spartak je Jovana Ilić, atletičarka Spartaka koja je u Bugarskoj na Balkanijadi osvojila bronzanu medalju u štafeti. Fudbaleri Spartaka u 29. kolu Jelen Super Lige na domaćem terenu poraženi su od ekipe Partizana rezultatom 4-1 i tako sezonu na domaćem terenu pred svojom publikom završili porazom. Utakmica je počela sa 45 minuta zakašnjenja zbog obilnih padavina koje su zadesile Suboticu tako da se teren natopio vodom, ali reakcijom redara i ljudi iz kluba teren je doveden u stanje da utakmica može da se odigra. Poveli su crno-beli u 20. minutu iz penala. Volkov je pobegao Novakoviću koji je uklizao sa leđa, što je sudio karakterisao kao najstrožu kaznu. Danko Lazović je bio precizan sa bele tačke za vođstvo od 1-0. U posljednjim trenucima Partizan je udvostručio prednost. Lazović je proigrao Luku, koji je ostao sam i sa 7 metara pogodio praznu mrežu. Domaći su iskoristili bolju igru početkom drugog poluvremena i smanjili rezultat u 56. minutu. Torbica je pronašao Kovačevića koji glavom šalje loptu u mrežu. Domaći su ostali sa igračem manje u 67. minutu pošto Ilija Radović zaradio drugi žuti karton nakon prekršaja nad Živkovićem. Partizan iskoristio igrača više samo 4 minuta kasnije kada je Živković pronašao Pantića koji glavom loptu šalje u mrežu. Posljednji gol na utakmici Beograđani su postigli u 84. minutu posle dobro izvedenog kornera. Lopta je došla do Markovića koji je bio najspretniji i postavio konačan rezultat. U posljednjem kolu fudbaleri Spartaka gostuju na Banjici ekipi Rada. Ovo je treća utakmica za redom, na prethodne dve smo postigli po 5 golova, danas 4, posle utakmice sa Zvezdom tog sada već čuvenog derbija. I čestitam im na tome što su ozbiljni profesionalci i dobri ljudi, jer tako se ponašaju ozbiljni profesionalci i dobri ljudi u teškim situacijama kao što se ponaša Partizan u ovoj završnici prvenstva. Drugi veliki razlog za zadovoljstvo danas je što je ova utakmica prošla bez nekih povreda na obe strane, ako se ne varam, jer je to možda bilo i najvažnije u ovom momentu, jer su uslovi za igru bili zaista na granici regularnosti i kada smo došli na stadion i kolega ja, to je bukvalno bio bazen, međutim velikim zalaganjem domaćina obezbeđen je taj minimum uslova za odigravanje utakmice i to je isto tako važno da je utakmica prošla bez povreda. Treće, zahvaljujem se i publici koja nas je pratila danas ovde u Subotici po ovom kišovitom vremenu i ponavljam još jednom iznad svega najveće čestitke igračeva Partizana zbog pristupa, zbog profesionalizma, zbog jednog zajedništva koje demonstriraju efikasnosti u ovim posljednjim utakmicama. Konkretno samo utakmica, ja mislim da prestrogo dosiženi penal u korist Partizana u početnom delu u prvoj polovini, tako da njima omogućio prenos, iako su oni malo bolje ušli u utakmicu. I onda dotukao nas drugi gol koji smo primili na sami kraj. Tako da u drugo poluvreme, ono sad kako možemo mi da vidimo, da je proteklo onako u jednoj dopadljivoj igri i mi i oni. Oni su bili snalažljivi, bolje iskoristili svoje situacije i lično mislim da je rezultat previsok. A presudan je bio onaj treći gol kad su oni postigli, mi smo ostali sa igračem manje i više nismo mogli. Ostali smo na onoj našoj strategiji da za njih 5 utakmica da probamo da mladi igrači iz našeg pogona, igrači koji su budućnost kluba da dobiju šansu, tako je bilo i ovog puta. I tako će biti i sljedeća utakmica i Partizanu želim uspeh u evropskom takmičenju, to je dobro i za klub i za srpski fudbal. U ostalim mečevima 29. kola Jelen Super Lige postignuti su sljedeći rezultati. Novi Pazar Radnički 0-1, Čukarički Radnički Niš 0-0, Voždovac Rad 2-1, Donji Srem Sloboda Point 0-0, Crvena Zvezda OFKA Beograd 4-2, Napredak Vojvodina 0-2 i Jagodina Javor Matis 1-1.
Posle jučerašnjih padavina koje su pogodile Suboticu, utakmica između Spartaka i Partizana bila je u jednom momentu dovedena u pitanje, zbog stanja u kojem se nalazio gradski stadion. Obilne kiše skoro su skroz natopile travnatu površinu, a naporom redara i ljudi iz kluba, voda je uklonjena tek toliko da bi se utakmica mogla odigrati. Ovo nije prvi put da teren gradskog stadiona bude u ovakvom stanju, jer teren nije saniran još od kraja 70. godina. Od sledeće sezone propisima koje je dala UEFA Fudbalskom savezu Srbije da svaki stadion u Superligi mora da ima reflektore, fudbalski klub Spartak moraće, ukoliko stadion ne bude ispunjavao ove uslove, da svoje utakmice igra van Subotice. Gradski stadion u Subotici je rak rana grada Subotice. UEFA je dala 4 godine roka Fudbalskom savezu Srbije da uz pomoć lokalne samouprave, gradova koje imaju superligaše, naprave i poprave stadione kako bi mogli da ispunjavaju osnovne kriterijume UEFA. Na prvo mesto tu se nalaze reflektori ili osvetljenje i po mojim saznanjima 4 kluba u Jelen Superligi ne ispunjavaju trenutno te uslove. To je fudbalski klub Rad, fudbalski klub OFKA Beograd, fudbalski klub Javor i, nažalost, fudbalski klub Spartak. Tačno je to da je UEFA naredila Fudbalskom savezu Srbije da od sezone 2014-2015, koja počinje 15-16. Avgusta ove godine, klubovi koji ne ispunjavaju te uslove neće moći igrati utakmice na svom stadionu. Ne mogu da kažem da ne postoji dobra volja kod gradskih vlasti. Čuo sam priču da se pravi neki projekat za realizaciju postavljanja reflektora, gde je grad u obavezi da obezbedi napajanje struje, temelj i postavljanje stubova, a Fudbalski savez Srbije sa svoje strane daje svetleća tela. Nisam neki građevinski stručnjak i ne mogu da kažem da li je to dovoljno vremena da se od 1. juna, uslovno rečeno, do 15. augusta sve to sprovede u delo. Da li će Fudbalski savez Srbije dobiti ponovo neki, uslovno rečeno, kredit od UEFA, ne bi mogu da vam kažem. Ukoliko bude ono što ne bi niko želeo u fudbalskom klubu Spartak, a i u gradu Subotici, da Fudbalski klub Spartak ne igra svoje utakmice na gradskom stadionu u Subotici kao domaćin, uprava i rukovodstvo kluba je prinuđeno da utakmice Fudbalskog kluba Spartaka se igraju na nekom od stadiona u gradovima koji ispunjavaju te uslove. Tu prvenstveno mislim na sportski centar Fudbalskog saveza Srbije u Staroj Pazovi. Ukoliko dođe do toga da Spartak svoje utakmice mora da igra van Subotice, to bi nanelo i dodatno štetu subotičkom superligašu, koji bi na većini utakmica sigurno igrao bez veće podrške navijača, osim onih najvernijih Marinaca. U drugom pogledu, Spartak bi morao da plaća drugi stadion drugom klubu ili savezu, što sigurno plavim golubovima nikako ne ide u korist. Da vam kažem onu narodnu, klub bez navijača nije klub, tako i grad bez fudbalskog kluba nije grad. Prvo i prvo, fudbalski klub Spartak samim tim što neće biti domaćin u svom gradu, gubi svoju osnovu postojanja. Znači, zvati se fudbalski klub Spartak iz Subotice, a igrati u nekom drugom gradu, nepojmljivo mi je. Samim tim, dodatni troškovi. Nije isto kad ste ovdje ili kad putujete. Šta se dobije to? Igramo utakmice, na primjer, Staroj Pazovi, a treniramo na stadionu Subotice. Znači, mnogo problema, a plus toga što ja mislim da nikome u ovome gradu nije u interesu da fudbalski klub Spartak ne igra svoje utakmice na gradskom stadionu. Fudbalski klub Spartak na čelu sa svojim predsjednikom i potpredsjednicima je u stalnom kontaktu sa ljudima iz Fudbalskog saveza Srbije i isto tako sa ljudima iz gradske samouprave, grada Subotice. Sve to ide lepo, neću da grešim dušu da ima neke zle volje i nema dobrih namera, nego jednostavno znamo u kakvoj se situaciji cijela Republika država nalazi, da nije ni malo lako pronaći dodatna sredstva za tako neku veliku investiciju, a s druge strane opet ostaje svima žal ako dođe do toga da fudbalski klub Spartak ne bude domaćin u svome gradu.
Nekadašnja igračica ženskog fudbalskog kluba Spartaka, sada članica ženskog fudbalskog kluba Barcelona, Jelena Čanković iskoristila je svoje slobodno vreme i, kao što je obećala, posetila Suboticu, odnosno svoje bivše saigračice u ženskom fudbalskom klubu Spartak. Jelena je prošle godine napustila redove srpskog šampiona i ostvarila svoj san prelaskom u Barcelonu, sa kojom je uspjela i da osvoje prvenstvo Španije. Čestitala je Spartaku na još jednoj tituli i nada se da će u kupu uspjeti da odbrane trofej i da će u Ligi šampiona napraviti korak dalje. Veoma mi je drago što sam, eto, posle malo manje od godinu dana opet u Subotici. Ovo je grad u kojem sam ja provela tri prelepe godine i grad gde sam odrasla i gde sam provela tri stvarno veoma važne godine i u mom životu i u karijeri. To, kao što sam obećala na poslednjoj konferenciji, vratila sam se i veoma sam srećna što sam opet i sa svojim društvom, što sam imala priliku da posetim igračice, da vidim kako stoje stvari u klubu i stvarno sam, ne mogu rečima da opišem ono kako se trenutno osjećam. Takođe, čestitala bih Spartaku titulu, četvrtu za redom, i stvarno sam presrećna i pratim rezultate i presrećna sam zbog uspeha mog sada bivšeg kluba, i takođe bi poželela sve najbolje u nacionalnom kupu i sigurna sam i verujem u ekipu i da će uspeti da ostvari uspehe iz prethodnih godina. Jelena Čanković osvrnula se i na proteklu sezonu kada je u pitanju njen sadašnji klub Barcelona i na to kako se ona prilagodila životu u Španiji. Mislim da je to stvarno bio pravi potez za mene u ovom trenutku i pravi korak u mojoj karijeri. Fudbalski Barcelona, kao i sve njihove selekcije, igra i taktika, sve je zasnovano na tehnici. I stvarno sam presrećna što imam priliku da radim i treniram u jednom tako velikom klubu. I evo, kao što je Bojan rekao, osvojili smo titulu. Veoma mi je drago što sam, eto, četvrtu godinu za redom osvajam titulu. Naravno, to je ogroman uspeh. Španija je velika država i u celoj Španiji smo najbolja ekipa i za mene je to stvarno veliki uspeh. Sada se okrećemo nacionalnom kupu i verujemo da ćemo moći da osvojimo duplu krunu. Sada je akcenat na tome, spremamo se za to. Što se tiče života, naravno, dosta se moj život promenio odlaskom u Španiju, drugačija kultura i sve, ali nije mi trebalo puno vremena da se prilagodim. Stvarno, devojke u klubu su me super prihvatile, pomažu mi oko jezika, oko svega. Evo, sada sam, što se tiče jezika, naučila da pričam, mogu da se sporazumijem, tako da je sve mnogo lakše. I eto, mogu da kažem da sam se veoma brzo prilagodila i fudbalski i životu. Milena Nikolić, članica ženskog fudbalskog kluba Spartak, zvanično je ponela titulu najboljeg strelca Lige šampiona za dame. Ona je uspela da postigne 11 golova i osvoji zlatnu kopačku Evrope ispred Martine Miller iz Wolfsburga, ekipe koja je odbranila titulu šampiona Evrope. Ovo je ujedno i najveći uspeh kada je u pitanju ženski fudbalski klub Spartak i najveći uspeh ženskog srpskog fudbala. Naravno da sam presrećna. Mene prvo me iznenadila ova vest, pošto nisam očekivala, jeste da sam postigla dosta golova u kvalifikacijama, ali opet tu igraju sjajne igračice poput Nemica, Amerikanki, tako da nisam očekivala da ću se naći ispred njih. Ovom prilikom zahvalila bi se da svom timu, svojim igračicama koje stoje iza svakog mog pogotka, naravno i stručnom štabu i upravi kluba, koji su prepoznali moj kvalitet i pružili mi tu priliku da zaigram u jednom takvom takmičenju kao što je Liga šampiona, i naravno uz trud svih nas u klubu, od svake igračice, trenera, stručnog štaba, uprave kluba, došla je ova nagrada.
Igračice ženskog fudbalskog kluba Spartak i LASK Crvene zvezde podelili su bodove u četvrtom kolu play-offa. Devojke Spartaka u prošlom kolu obezbedile su titulu prvaka, tako da su u ovaj meč ušle rasterećeno i bez velikog pritiska. Povele su Golubice već u 10. minutu golom Alegre Poljak, a izjednačila je Jana Radosavljević u 37. minutu. Ove dve ekipe sastaće se i u polufinalu Kupa Srbije. Svečana dodela pehara prvaku Srbije ekipe Spartaka održat će se u sredu na gradskom stadionu od 16:30 pre početka utakmice sa Napretkom iz Kruševca. Na terenima tenis kluba Spartak završen je 13. internacionalni turnir druge kategorije za dečake i devojčice do 14 godina, odnosno drugi memorijalni turnir Jovan Kukaras. Ovo je jedini ovakav turnir ove kategorije u Srbiji, a učestvovali su igrači iz celoga sveta. Pobednik u muškoj konkurenciji je Marko Miladinović, koji u finalu savladao vršnjaka iz Rusije, Andreja Vorobljeva, sa 2-0 u setovima. Kod devojčica prvo mesto osvojila je prvi nosioc turnira Teodora Ristić, koja je u dva seta bila bolja od drugog nosioca Jovane Samočete. Treće mesto zauzela je Mila Mejić, dok je četvrta pozicija pripala Anđeli Skrobonja. Pobednicima su pehar uručili legenda srpskog tenisa Nikola Špehar i Vjekoslav Ostrogonac, član gradskog veća zadužen za sport, omladinu i turizam. Ceo turnir je bio super, odigrao sam sve mečeve odlično, samo prvo kolo malo loše, ali sve u svemu je bilo odlično. Pa dobro sam igrala, u finalu sam dobila Jovanu Samočetu, najteži meč mi je bio u polufinalu, mada sam malo i bila bolesna, pa onda dok sam ušla u igru, prvo drugo kolo sam loše igrala, posle bolje sam. Predsjednik tenis kluba Spartak Milan Vučković izrazio je veliko zadovoljstvo što su se u finalu ovako jednog jakog turnira našli naši igrači i zahvalio se svima koji su učestvovali u organizaciji. Anđeli Skrobonja i Danijelu Juhas uručeni su pehari za najbolje tenisere u Vojvodini do 12 godina za prošlu godinu, dok je Anđela dobila i pehar za najbolju igračicu Srbije. S ponosom mogu da kažem, prvi put u proteklih 13 godina koliko ovaj međunarodni turnir za dečake i devojčice za 14 godina IT turnir traje. Dakle, to je najviši nivo turnira koji postoji u ovoj našoj zemlji. Dakle, druga kategorija i svi drugi turniri su treće kategorije. Dakle, 13. godinu se on održava i ovo je prvi put da imamo igrače i igračice sa svih pet kontinenta. Dakle, imali smo iz Australije ovaj par igrača, imali smo iz Afrike, iz Gane, Namibije, imali smo iz Azije, iz Turske, iz Tadžikistana, i Gruzije i iz skoro svih evropskih zemalja. Dakle, sa svih kontinenta imali smo čak i iz Dominikanske republike, dakle i sa američkog kontinenta. Tako, gledamo tu. Jovan Ilić, atletičarka Spartaka, na nedavno održanoj Balkanijadi osvojila je treće mesto u štafeti 4x100 metara. S obzirom da se Jovana zbog povrede nije takmičila dve godine, ovo je za nju odličan rezultat koji će sigurno dati podstreka da se vrati u još bolju formu i da u budućnosti ostvari još mnogo uspeha. Ja sam na državnom prvenstvu koje se održalo 10. maja u Sremskoj Mitrovici zauzela treće mesto na 100 metara sa ličnim rekordom i rezultatom od 12.76 i samim tim sam ušla u mlađu juniorsku reprezentaciju Srbije i to takmičenje je bilo ujedno izborno za takmičenje za Balkanijadu koja je održana u Bugarskoj 15. maja. U Bugarskoj smo trčale štafetu 4x100 metara. Bilo je veoma kišovito i hladno vreme i otrčale smo sasvim solidan rezultat, 48 sekundi i 66 stotinki čini mi se. I zauzeli smo sa tim treće mesto, što je po tom vremenu i takvim uslovima bilo sasvim dobro. Konkurencija je bila veoma velika. Bilo je oko 15 država, samim tim sve države Balkana i neke koje baš i nisu na Balkanu, kao što su Jermenija, Gruzija i tako dalje. Ali ja sam sasvim zadovoljna sa tim trećem mestom, zato što je to veoma veliki uspeh na takvom takmičenju. Jovana se takmiči u raznim disciplinama, ali po njenim rečima najdraža je trka na 100 metara. Takmičim se na 100 metara, nekad i na 200, uglavnom 100 metara. Ciljevi za budućnost su mi što više takmičenja, da sad otrčim tu normu za svetsko prvenstvo i da krenem da se takmičim na većem nivou takmičenja kao što su međunarodna, svetska i tako dalje. Na kraju se Jovana zahvalila svojim drugaricama iz reprezentacije koje su zajedno sa njom doprinele da Srbija dobije još jednu medalju u atletici.
Bila je Anja Kovač, ona je veoma isto dobra takmičarka iz atletskog kluba Soko Vrdnik. Zatim Tamara Polić, ona je reprezentativka na 400 metara, ona je uzela i srebrnu medalju tamo na 400 metara. Ona je iz Pančeva. Tamara Demjanović iz atletskog kluba Crvene zvezde, ona je isto veoma dobra takmičarka na 100 i na 200 metara. Rukometni klub Spartak Voj Put uključio se u akciju prikupljanja pomoći ugroženima od poplava. Rukovodstvo kluba i igrači odlučili su da pomognu u vidu onih najpotrebnijih stvari kao što su pelene za najmlađe, konzervirana hrana, voda. Iz kluba ističu da se na ovome neće stati i uputili su apel i ostalim klubovima da se što više uključu u akciju prikupljanja pomoći. Svi se trudimo da pomognemo ljudima, tako da eto, za sada što smo prikupili, uglavnom smo doneli za najmlađe u vidu pelena, dečije hrane, šampona za higijenu i ostalih stvari. Nadam se da će se još veliki broj ljudi odazvati da pomogne ugroženom području. Mi ćemo i dalje ostati u ovoj akciji i sigurno ćemo još donirati da li novčana sredstva, da li u ovom vidu. Sportski savez grada Subotice poziva još jednom sve ljude dobre volje, sportiste i sportske klubove da pomognu u prikupljanju humanitarne pomoći koje su najpotrebnije stanovništvu na ugroženom području. Flaširana voda, konzervirana hrana, sredstva za higijenu, hrana za bebe, pelene za bebe kao i sve druge potrepštine za malu decu, pribor za jelo kao i ostale potrebne stvari koje mogu biti od pomoći za stanovništvo na najugroženijim područjima Srbije. Pa sportisti Subotice su ovog puta pokazali veliko srce, odazvali su se u velikom odzivu, maltene sve sportske organizacije i sportski radnici su doneli određenu količinu pomoći za najugroženije stanovnike Srbije. Akcija je bila trodnevna, ali mi ćemo je produžiti dalje, smatramo da će pomoć i dalje biti potrebna, ovo je samo taj prvi udar, jednostavno za to prvo vreme da pomognemo, ali naša vrata su otvorena za sve one ljude i sportiste koji žele i dalje da doniraju opremu, mogu doći kod nas i ostaviti ovde. Prikupljanje pomoći vrši se u prostorijama Sportskog saveza parka Rajhla Ferenca, 12 zgrada dečijeg pozorišta. Akcija nema vremensko ograničenje, već će se sprovoditi do daljnjeg. Pomoć koja se prikupi u najkraćem mogućem roku će biti distribuirana na najbližem ugroženom području preko organizacije Crvenog krsta. U hotelu Galerija proteklog vikenda održano je pojedinačno prvenstvo Vojvodine u elektronskom pikadu, Kup Vojvodine i Premier Liga Vojvodine. U pojedinačnoj konkurenciji u kategoriji 501 najbolji je bio Petar Vojnić-Zelić iz pikadu kluba Spartak, dok je u kategoriji kontra kriket prvo mesto pripalo Dragoslavu Stokiću iz pikadu kluba Madison iz Kaća. Kup Vojvodine za 2014. godinu osvojio je pikadu klub Madison iz Kaća, dok je ekipa Strelac iz Srbobrana osvojila prvo mesto u Vojvodini. Nažalost, umanjeno je ove godine za dve ekipe. Prošle godine je bilo 8, ove godine 6. Verovatno malo razlog i financije, rasipanje neko, zašto, ne znam. Za borbu za najbolji klasman, to su definitivno ove 4 ekipe, znači nikome ne dam neku veću prednost, mada možda je pikado klub Madison najtrofejniji klub, ali dovoljno samo malo opuštanje i porazi na vidiku. Manjak financija, putovanja, sve se svelo bukvalno na znači, 2-3 održavanja tih nekih turnira iz razloga što su to bile financije. Ovo je sada ta završnica, novac teško dobijaju i neki veći znači, sportski kolektivi, mislim na futbol, rukomet, kamoli, pikado. Malo je podcenjen sport, ali dobro mi vreći kukati. Šta dalje u narednim mjesecima za ono ko je tu? Pa ništa, znači snalazimo se sami, bukvalno ukoliko nam, znači nemamo novca za odlazak negdje preko na neka putovanja, sve su uvijek neka prazna obećanja, bit će, međutim, i odloženo je, trebalo je da bude ovo prošlu nedelju i solidarnosti, znači sa svima zbog situacije koja je bila i mi smo isto tako odlučili da se ne odigra. Pa ne znam, vidjet ćemo, znači, ali kažem, svega glavni uzrok je manjak financija. Mislim da je to jedno od najkvalitetnijih takmičenja na nivou Vojvodine, pa čak i možda i Srbije. Ove godine, kao i svake godine, igra se završni turnir u Subotici ovde. Imamo 4 najbolje ekipe koje su realno zaslužile taj plasman, gde se igra po pravilima takmičenja za
prvo ili treće mesto. Kada se završi takmičenje u Subotici, šta dalje sledi? Da li možda mislite da li možete neka takmičenja da se planiraju i u inostranstvu? Navikli smo da imamo reprezentaciju koja je imala dobre rezultate pre proteklih godina. Pa evo, mi u Srbobranu smo organizovali potisku ligu u Pikadu elektronskom i kod nas je izborena neka reprezentacija koja će biti pod okriljem SPU, odnosno Pikadu Saveza Vojvodine, i trebalo bi da se ide u avgustu mesecu kao reprezentacija Srbije da idemo u Sloveniju na evropsko prvenstvo. Znači, to je prvobitan cilj? U narednom periodu mi planiramo samo to sada. Sada smo završili sa takmičenjem u ligi i prelazimo na aktivnosti reprezentativaca i naše reprezentacije. Zadovoljni smo s ovim što smo uradili. Nadam se sledeće godine da će nešto biti bolja situacija finansijska, pa ćemo moći da proširimo ovu ligu. Pa bit će pripreme i ako bude mogućnosti, trebalo bi da se učestvuje na evropskom prvenstvu, bar da pošaljemo dva predstavnika na pojedinačno takmičenje. Pripreme se očekuju posle leta, na jesen počinjemo sa novim, tako da se nadamo da će biti mnogo bolje.